Pretres na veće danas zaseda radi izricanja presude u prvostepenom postupku protiv Pavla Strugara. Svoje zaključke, naglašavajući da je ovo samo sažetak i da se jedini autoritativni ekspoze zaključaka pretresnog veća zajedno sa njihovim obrazloženjem može naći u pismenoj presudi. Primerci pismene presude biće stavljeni na raspolaganje stranama u postupku i javnosti po završetku ovog zasedanja. Pre nego što pređemo na suštinu stvari, veće želi da se zahvali usmenim i pismenim prevodiocima, Odseku za organizaciju rada sudnica, Službi za zaštitu žrtava i svedoka, zastupnicima jedne i druge strane i ekipi za pravnu podršku veća koji su doprinali efikasnije vođenju ovog suđenja. Optuženog Pavla Strugara, penzionisanog general pukovnika tadašnje Jugoslovenske narodne armije, JNA, optužnica tereti za zločine navodno počinjene 6. decembra 1991. godine u toku vojne kampanje JNA na području Dubrovnika u Hrvatskoj u oktobru, novembru i decembru 1991. Navodi se da je u toku protivpravnog granatiranja istorijskog jezgra starog grada Dubrovnika od strane artiljerije JNA na dan 6. decembra 1991. godine dvoje ljudi poginulo, dvoje teško ranjeno, a mnoge zgrade od istorijskog i kulturnog značaja u starom gradu su oštećene. Ovi navodi leže u osnovi šest tačaka optužnice koje se tiču kršenja zakona i običaja ratovanja po članu 3 statuta ovog međunarodnog suda. I to: ubistvo, okrutno postupanje, napadi na civile, pustošenje neopravdano vojnom nuždom, napadi na civilne objekte i uništavanje ustanova posvećenih između ostalog religiji, umetnosti i nauci. Navodi se da je optuženi kriv po svakoj od ovih šest tačaka po dva različita osnova. Prvo, u skladu sa članom 7.1 statuta, da je lično naredio granatiranje starog grada i da je lično pomagao i podržavao to granatiranje. Drugo, da je kao nadređeni odgovoran za kažnjivo ponašanje snaga pod njegovom komandom prema članu 7.3 statuta. Navodi se da odgovornost optuženog proističe iz njegovog tadašnjeg položaja komandanta druge operativne grupe. U septembru 1991. godine na južnom primorju Hrvatske započeli su sukobi između JNA i hrvatskih snaga. Počev od 1. oktobra 1991. godine uspostavljena je blokada Dubrovnika. Ona se nastavila 1992. godine. Snage JNA pod komandom optuženog započele su borbena dejstva da bi se primakle gradu, naročito od 23. do 26. oktobra i od 9. do 13. novembra 1991. godine. U oba navrata granatirano je šire područje grada Dubrovnika i naročito Stari grad. Na dan 13. novembra 1991. godine
JNA je praktično imala u svojim rukama svu teritoriju oko šireg područja grada Dubrovnika, osim Srđa, brda koje predstavlja topografsku dominantu Dubrovnika, odmah iznad starog grada i na kome se nalazi tvrđava iz Napoleonovih vremena. Početkom decembra 1991. godine održani su pregovori u pokušaju da se reši problem blokade Dubrovnika. Dubrovnik je bio jedno od nekoliko spornih pitanja proisteklih iz sukoba u tadašnjoj SFRJ, kojima su se u to vreme bavili i hrvatski i srpski vrh. Jedna hrvatska delegacija na ministarskom nivou, na čelu sa ministrom Rudolfom i JNA koji je predstavljao admiral Jokić, sastali su se u Cavtatu 5. decembra 1991. Trebalo je da nastave 6. decembra 1991. U pogledu događaja koji se direktno odnose na 6. decembar 1991. godine, postoji velika količina dokaznog materijala. Dosta toga je dvosmisleno i protivrečno. Pretresno veće je moralo da utvrdi gde leži istina. Naše obrazloženje detaljno je izneto u pismenoj presudi. Sažetak materijalnih događaja koji sledi odražava naše zaključke o tome šta se uistinu dogodilo. Znatno pre svitanja, oko 5:50 časova ujutru 6. decembra 1991. stanovnici Dubrovačkog starog grada probuđeni su zvukom eksplozija. Započeo je artiljerijski napad. Mada se u početku paljba koncentrisala na područje oko Srđa, granatirani su i nastanjeni delovi Dubrovnika, uključujući stari grad i njegovu luku, praktično od samog početka napada. Međutim, centar napada, težište napada, pomerilo se sa Srđa na šire područje Dubrovnika, uključujući stari grad. Najintenzivnije granatiranje bilo je ujutru, između 9:00 i 9:30, kao i oko 11:00. Otprilike nešto posle 06:00, više od pola sata pre svitanja, jedinice JNA otvorile su minobacačku i drugu artiljerijsku baražnu vatru. Isprva je glavna meta bio Srđ. Kako su se dve jedinice napadača primicale Srđu, došle su pod udar vatre branilaca sa Srđa. Iz hrvatskog minobacača kalibra 82 mm i mitraljeza tada je otvorena vatra na napadače sa šireg područja Dubrovnika, ali ne i iz starog grada. Pošto su vojnici JNA u napadu na Srđ bili pod sve jačom vatrom, neka oruđe JNA su usmerila paljbu na hrvatske odbrambene položaje na širem području Dubrovnika, pokušavajući da ih neutrališu. Oko 8:00 napadačke snage JNA su se dovoljno približile Srđu da iza njih postane opasna baražna vatra artiljerijskih oruđa JNA kojom je obasipan Srđ. Paljba na Srđ je obustavljena da bi vojnici JNA mogli da nastave prodor. Međutim, još uvek su bili pod vatrom minobacača sa hrvatskih položaja na širem području Dubrovnika, kao i pod defanzivnom vatrom sa Srđa. I mada je JNA u izvesnoj meri granatirala Dubrovnik, pa i stari grad,
praktično od momenta kad su baterije JNA otvorile vatru, od trenutka kad je baražna artiljerijska vatra na Srđ prestala oko 8:00 časova, izgleda da su se aktivni minobacači i druga artiljerijska oruđa JNA, uključujući rakete Maljutka, punom snagom usmerili na Dubrovnik, uključujući Stari grad. Nije bilo adekvatne kontrole i usmeravanja vatre iz minobacača i drugog oružja JNA. Paljba se nije ograničavala samo na hrvatske vojne ciljeve. Umjesto toga, po Dubrovniku, zajedno sa Starim gradom, gađalo se mnogo, namjerno i neselektivno. To je, kako je već rečeno, trajalo mnogo sati. Pešadijski napad na Srđ bio je poprište izuzetno žestoke i očajničke direktne borbe između hrvatskih snaga i JNA. Na obe strane bilo je poginulih i ranjenih. Hrvatski branioci povukli su se na položaje pod zemljom u kamenoj tvrđavi na Srđu i pozvali hrvatske minobacače i druga vatrena oruđa da gađaju napadačke snage JNA koje su okružile tvrđavu. Pokušaj da se hrvatski branioci savladaju ili nateraju na kapitulaciju trajali su mnogo sati, ali bez uspeha. Konačno, posle 14:00 časova, iscrpljene napadačke snage JNA prekinule su pokušaj da zauzmu Srđ i povukle se zajedno sa tenkovskom podrškom pod zaštitom još jedne baražne minobacačke paljbe po Srđu. Povlačenje je okončeno nešto posle 15 časova. Pokušaj zauzimanja Srđa je propao. Artiljerijski napad JNA na Dubrovnik, uključujući Stari grad, trajao je sve vreme dok je JNA pokušavala da zauzme Srđ. Stav odbrane na suđenju, kao i objašnjenje koje je JNA dala u decembru 1991. godine za napad JNA na Srđ i artiljerijski napad na Stari grad, bio je da je napad preduzet samo po odluci kapetana Kovačevića iz 3. bataljona 472. motorizovane brigade, odluci koja je doneta impulsivno i suprotno naređenjima nadređenih u rano jutro 6. decembra 1991. godine. Navedeni razlog za ovaj izuzetni postupak je taj da su u noći između 5. i 6. decembra hrvatske snage izvršile provokaciju pucajući na njegove vojnike, od kojih je jedan tada poginuo. Kovačević je tada izgubio samokontrolu i naredio napad, reagujući u afektu na ponašanje hrvatskih snaga. Zaključak ovog pretresnog veća je da je to potpuno netačno. Kasno popodne 5. decembra 1991. godine održan je sastanak na isturenom komandnom mestu 9. vojno-pomorskog sektora u Kuparima. Treći bataljon 472. motorizovane brigade tada je bio pod komandom 9. vojno-pomorskog sektora kojim je komandovao admiral Jokić. Visoki štabski oficiri 9. vojno-pomorskog sektora, uključujući načelnika štaba, kapetana fregate Zeca, kao i komandanta 3. bataljona 472. motorizovane brigade kapetana Kovačevića i komandante drugih jedinica 9. vojno-pomorskog sektora, bili su na tom sastanku. Na sastanku je utvrđen borbeni plan da se Srđ zauzme sljedećeg jutra pre 12 časova.
Srđ je bio dominantna kota i jedini preostali položaj koji su držale hrvatske snage na uzvišenjima iznad Dubrovnika. Plan je predviđao upotrebu minobacača i ostalih oruđa po vojnim ciljevima, uključujući ciljeve na širem području Dubrovnika, kao podršku napadu na Srđ po potrebi. U tome su učestvovale i druge jedinice 9. vojno-pomorskog sektora, pored 3. bataljona 472. motorizovane brigade. Ovo pretresno veće zaključuje da se iz dokaza vidi da je napad na Srđ bio u potpunosti isplaniran i koordiniran unapred 5. decembra 1991. godine od strane štabskih oficira 9. vojno-pomorskog sektora i nije ga inicirao sam kapetan Kovačević u rano jutro 6. decembra 1991. reagujući na provokaciju hrvatskih snaga prethodne noći. Dana 6. decembra 1991. protesti protiv artiljerijskog napada JNA na Dubrovnik, a posebno na Stari grad, od strane ministra Rudolfa, šefa hrvatske ministarske delegacije, posmatračke misije Evropske zajednice, PMEZ, i civilnih vlasti Dubrovnika, upućivani su u više navrata redom 9. vojno-pomorskom sektoru, optuženom i saveznom sekretaru za narodnu odbranu generalu Kadijeviću u Beograd. Oni nisu imali nikakvog efekta u zaustavljanju artiljerijskog napada. Prema zaključku ovog pretresnog veća, međutim, protest posmatračke misije Europske zajednice generalu Kadijeviću naveo je potonjeg da telefonira optuženom između 6 i 7 časova ujutru. Optuženi je pak oko 7 časova telefonirao admiralu Jokiću. Ovi događaji i ono što se odigralo između optuženog i admirala Jokića u tom razgovoru i kasnije u toku dana predmet su velikih protivrečnosti u dokaznom materijalu. Nema potrebe da sada rezimiramo sve što je u vezi s tim razmatralo pretresno veće, ni sve razloge za zaključke koje je donelo. Pretresno veće želi ipak da naglasi svoj zaključak da ni u jednom trenutku tokom jutra 6. decembra 1991. ni optuženi, ni admiral Jokić nisu naredili da se napad JNA radi zauzimanja Srđa obustavi. Između admirala Jokića i ministra Rudolfa je bilo razgovora tokom tog jutra i oni su se dogovorili o prekidu vatre sa početkom u 11 časova i 15 minuta. Posle ovoga optuženi jeste naredio prekid vatre. Ovo naređenje upućeno je samo nekim jedinicama JNA. Konkretno, nikakvo naređenje nije dato pešadijskim jedinicama koje su pokušavale da zauzmu Srđ, da prekinu napad. Pošto se napad JNA na Srđ nastavio i pošto nisu sve artiljerijske jedinice JNA prekinule paljbu, prekid vatre je neizbežno bio neefikasan i obe strane su nastavile sa dejstvima. Ni optuženi, ni admiral Jokić nisu preduzimali nikakve dalje korake da zaustave artiljerijski napad na Stari grad, niti bilo koji drugi aspekt napada JNA. Umjesto toga, optuženi i admiral Jokić su zajedno tog popodneva odleteli u Beograd. General Kadijević im je tako naredio tog jutra kad je do njega stigao protest posmatračke misije Evropske zajednice. Njih trojica su se sastali tog popodneva, a optuženi i admiral Jokić su se vratili u svoje komande oko 17 sati i 30 minuta.
Jasno je da je JNA u tom trenutku pokušavala da ograniči štetne posljedice svog napada na Dubrovnik, naročito na Stari grad. Taj napad je gotovo odmah izazvao burne negativne reakcije međunarodnih krugova. Admiral Jokić je bio neposredni komandant svih snaga JNA koje su tog dana učestvovale u napadu. On je također bio taj koji je kontaktirao sa hrvatskim i međunarodnim predstavnicima. Njemu je dodeljen zadatak da pokuša da, kako se kaže, ispravi štetu i sredi stvar. On je predložio da se utvrdi odgovornost, što je bio očigledan korak sa ciljem da se međunarodna kritika usmeri u drugom pravcu. Ono što je usledilo prema zaključku pretresnog veća odražava smisao i učinak dogovora ili instrukcija koje je admiral Jokić poneo sa sastanka u Beogradu. Sljedećeg jutra on je potpisao sporazum o prekidu vatre. Prvo što je učinio bilo je da, pozivajući se na autoritet generala Kadijevića, pruži bezuslovno uveravanje ministru Rudolfu, Dubrovačkom kriznom štabu i posmatračkoj misiji Evropske zajednice da će biti sprovedena temeljna istraga i preduzete mere da se počinioci kazne. Brzo je sproveo istragu za koju je pretresno veće zaključilo da je bila lažna. Kratko je raportirao Saveznom sekretarijatu o preduzetim merama i o akciji od 6. decembra 1991. godine uopšte, na takav način da se to uopšte nije poklapalo sa činjenicama koje proizlaze iz dokaza, kako bi prikazao postupanje snaga JNA u povoljnijem svetlu. Sljedećeg dana, jedna komisija koju su činila tri oficira iz 9. vojno-pomorskog sektora posjetila je Stari grad da raportira o šteti. Admiral Jokić je usvojio njihov izveštaj koji je napisan s ciljem da se maksimalno umanji priroda i obim oštećenja i JNA oslobodi od odgovornosti da ih je prouzrokovala. Uveče 6. decembra 1991. godine on je smenio jednog vršioca dužnosti komandanta bataljona, potpukovnika Jovanovića, iz 3. bataljona 5. motorizovane brigade. Interesantno je da je potpukovnik Jovanović bio vršilac te dužnosti svega jedan dan. On je vraćen na svoju redovnu dužnost i nisu mu izrečene nikakve disciplinske ili druge mere. 3. bataljon 5. motorizovane brigade nije bio odgovoran za granatiranje Starog grada jer je Stari grad bio van domašaja njegovih minobacača. Admiral Jokić nije preduzeo nikakve druge disciplinske ili administrativne mere da bolje utvrdi istinu o onome što se dogodilo ili da kazni krivce. Pretresno veće konstatuje da nikakve dalje istražne ili disciplinske mere nije preduzeo ni njegov neposredni nadređeni, optuženi, pa ni nadređeni optuženog, general Kadijević. Iznesen je cijeli niz tvrdnji o tome zašto je Stari grad bio granatiran 6. decembra 1991. Konkretno, tokom izvođenja dokaza obrane, tvrdilo se da je u suštini Stari grad bio tek neznatno ili nimalo oštećen. Pretresno vijeće se, međutim, na osnovu dokaza uvjerilo da su oštećenja bila znatna i da su zahvaćala velike dijelove Starog grada. Obrana je isto tako tvrdila da su sva eventualna oštećenja, odnosno alternativno neka oštećenja u Starom gradu, zapravo namjerno ili slučajno nanijele hrvatske obrambene snage ili drugi hrvatski faktori.
Međutim, postoje jasni i uvjerljivi dokazi koji su doista mnogobrojni. Da je do oštećenja nanesenih Dubrovačkom starom gradu 6. decembra 1991. došlo uslijed granatiranja od strane JNA. No obrana je iznijela još jednu tvrdnju koja je donekle nekonzistentna s upravo razmotrenim tvrdnjama, a to je da su sva eventualna oštećenja Dubrovačkog starog grada 6. decembra 1991. bila žaljenja vrijedna, no neizbježna posljedica artiljerijske vatre od strane JNA usmjerene na hrvatske vojne položaje u starom gradu i u njegovoj neposrednoj blizini. Snage JNA su jednim dijelom gađale hrvatske vatrene i druge vojne položaje, stvarne ili pretpostavljene, na širem području Dubrovnika. No nijedan od njih nije se nalazio u starom gradu. Usprkos nekim protivnim dokazima, svi ti hrvatski položaji bili su predaleko od starog grada da bi ga izložili opasnosti nenamjernih i slučajnih pogodaka granata koje je JNA ispaljivala na te hrvatske položaje. Zaključak raspravnog vijeća jest da je uzrok utvrđenih oštećenja starog grada bilo ekstenzivno, namjerno i neselektivno granatiranje starog grada, koje je trajalo nekih 10,5 sati 6. decembra 1991. A vatra je otvarana ne samo iz minobacača, nego i iz drugih oruđa JNA, kao što su ZIS, bestrzajni topovi i maljutke. Što se tiče konkretnih optužbi, u optužnici se navodi ubojstvo dvojice civila tokom napada. S tim u vezi, vijeće primjećuje da kada je grad u kojem živi civilno stanovništvo izložen namjernom artiljerijskom napadu, čiji rezultat su pogibije civila, onda te pogibije mogu predstavljati ubojstvo kada je izvršitelj znao za vjerovatnoću da će napad dovesti do pogibije. Vijeće se uvjerilo da su činjenice i uzrok smrti dokazani za oba civila. Fizički izvršitelji, pripadnici JNA, namjerno su gađali stari grad, znajući da u njemu živi civilno stanovništvo. Elementi krivičnog djela ubojstva protiv tih izvršitelja su utvrđeni.